Poštovani gledaoci, dobar dan. U Bosni i Hercegovini se nastavlja kišovito vrijeme i pad temperatura. Visinska ciklona će narednih dana donositi padavine. Nad cijelim regionom uslijedilo je značajno ublažavanje suše, a ponegdje i njen prestanak. U istočnim i centralnim dijelovima Bosne danas će uslijediti grmljavinsko nevrijeme. To će svakako snižavati dnevne temperature, koje će se kretati od najniže 26 stepeni u Sarajevu, Bugojnu i Travniku do najviše 29 u Goraždu. Hladna fronta pristigla je i u regiju Sembirije i Posavine. U zraku će se osjetiti blago zahlađenje u odnosu na prethodne dane, ali će temperature i dalje biti ugodne ljetne. Živa u termometru dosezat će do 28. podioka u Bijeljini, a samo 2 stepena hladnije iznosit će u Gradačcu i Tuzli. Na zapadu i severozapadu bit će kišovito vrijeme. Jutarnji vrijednosti zraka iznosit će oko 17 stepeni, a narednih dana jutra će biti nešto svježija. Stabilizacije nema na vidiku kako stvari sada stoje, niti krajem augusta, niti početkom septembra. Grmljavinsko nevrijeme izostaće u Cazinu, gdje je ujedno i najniža temperatura od 25 stepeni. I narednih dana atmosfera na jugu naše zemlje neće biti posve stabilna. Zato se i danas u Hercegovini očekuju pljuskovi praćeni grmljavinom, koji će izostati samo u Neumu. Temperature zraka će još malo padati, ali će u mnogim područjima biti vruće, često i sparno zbog povećane vlage u zraku. Ove prilike bit će neugodne mnogima, naročito meteoropatima, kod kojih se mogu javiti umor, manjak raspoloženja i koncentracije. U Hrvatskoj kišni intervali, dok će razvedravanje uslijediti od srijede. Ljetne temperature će varirati između 26 i 30 stepeni. U Srbiji će naznake sunčanog vremena pristići u srijedu u Novom Sadu i Beogradu, a do tada konstantne padavine. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem će danas i sutra protjecati uz sunčane intervale. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.